The will of the people of Kosovo and Antisaris plan, they are included in that constitution, and constitution is for the modern, democratic and sovereign state under the international supervision. Presim që realisht institucionet e Kosovës të marrin përgjegjësitë e tyre dhe në përballjen me sfidat që do të kemi posaçërisht në pjesën e integrimit të një pjesë të qytetarëve të Kosovës, qytetarëve serb që refuzojnë ende të kuptojnë këtë realitet, të kemi edhe ndihmën e bashkisë ndërkombëtare. Nakon jednostranog proglašenja nezavisnosti i priznavanja od pojedinih država Evropske unije i sveta, i još jedan čin će biti donet, to je Ustav Kosova koji treba da stupi 15. juna. Za nas kao predstavnike srpske zajednice mogu da kažem da je on nelegitiman samim tim što nije prošao Savet bezbednosti i nije dobio određeno odobrenje, tako da ja mislim da za srpsku zajednicu neće biti toliko obavezujući. Nadamo se da ćemo i dalje nastaviti da radimo kao što smo radili i do 15. juna i da neće biti nikakvih problema što se tiče predstavnika albanske zajednice iz Prištine. Budžeta Kosova i budžeta Srbije. Zajebamo, majko mi. The British have been asked to come to Kosovo to support the KFOR troops out here so that we can help provide a safe and secure environment and also help the politicians go about creating the new government as the constitution will come into being on the 15th of this month.